U Briselu je napravljen važan evropski korak. Poručuje u intervju za TV1 Fahrudin Radončić sa liderom SBB-a razgovarao je naš urednik Sadin Čanan. Gospodine Radončiću, jučerašnji sastanak u Briselu Dragan Čović tvrdi da je dogovoreno Republika Srpska jedna izborna jedinica u federaciji deset izbornih jedinica po kantonima. SDP i Milorad kažu da je to laž i da će postojati dvije izborne jedinice kao i do sada Republika Srpska jedna, Federacija jedna, e, šta je dogovoreno? Mi smo jučer napravili jedan ogroman korak ka Evropskoj Uniji ispunjavanju uslova i mislim da je jučer definitivno poražen Prutski velizdajnički sporazum koji su potpisali gospoda Tihić, Čović i Dodik gdje su bile četiri ili tri izborne jedinice što je značilo podjelu Federacije i jako je dobro da je taj sporazum pao u Briselu pred tri potpisnika jer... Džaferić je predstavljao gospodina Tijihića. Dogovor je vrlo jednostavan. Postoje dvije izborne jedinice. Jedna je federacija da je dva člana predsjedništva. drugi je Republika Srpska da je jedna člana predsjedništva. Znači li to da nema asimetričnih rješenja? Asimetrija je u ovoj zemlji napravljena kad je napravljen dejetonski ugovor. Najveću asimetriju napravila je SDA jer je dozvoljila da Republika Srpska bude jedna cjelina, a federacija da ima deset kantona. Sve što uradimo manja simetrija od toga. Znači, mi smo napravili simetriju u skladu sa Dejtonskim ugovorom. Nismo išli da minjamo ustavku od Tihiću prudu, nego smo išli da napravimo najracionalniju varijantu, uhvatimo voz prema porodici evropskih naroda, a cilu konfuziju, kako sam ja shvatio iz medijunije, je gospodin Džaferović. Evo, jedno, on nešto što se pojavljuje u medijima, upravo ste spomenuli, e, hoće li biti razlike u vrijednosti glasova? Postoji tvrdnje da e, da hoće na način da će jedan glas u kantonima sa hrvatskom većinom vrijediti četiri ili pet puta više od onih glasova u kantonima sa bošnjačkom većinom. Mi nismo išli u tu simulaciju i mislim da je to neodgovornost gospodina Džaferovic ili njegov stari ajdovski rukopis koji je ovdje umješan jer se jučer odredila sudbina Bosne i Hercegovine. Hoćemo li ići evropskim putem ili ćemo ići iransko-vehabistički? Mislim da smo izabrali evropski put. Priča da jedan glas Hrvata vrijedi koliko četiri, pet bošnjaških je i sad aktel. Koga mi zamajavamo? Pa bošnjaka u federaciji ima četiri ili pet puta više, ali tako od Hrvata. Koliko mi imamo članova predsjednjišta? Jednog. Koliko imaju Hrvati? Jednog. Znači oni sa mnogo manje glasova imaju svog člana predsjedništva. Radi se ovdje da se brkaju ravnopravnost i jednakopravnost na koju insistiraju Hrvati. Prema tome mi jesmo najbrojniji narod, ali kao najbrojniji Hrvati, najmalobrojniji imamo pojednog člana predsjedništva. Da, a ako znači nije bilo govora o tome, to praktično znači i da svaki kanton neće imati jednak broj elektora, o čemu je bilo govora? Mi smo prvo vodili razgovore na način koji se krije od javnosti. Mi smo svi, sedam lidera, odnosno i Džaferu sedmi, imali razgovore u četiri oka sa predstavnicima Evropske unije, Evropske komisije i drugim. Tek nakon toga smo sjeli na nešto što se zove zajednički ručak. Prema tome razgovori su bili vrlo ozbiljni. Mislim da smo mi uspjeli da napravimo jednu odličnu evropsku priču, da strahovi potiču od toga da je sljedeće pogled. Čim završimo, presudu, odnosno odluku sudu o Srbuju Sajdić-Finci 23 i 24, koje zahtija od e, članica koje žele da budu dio evropskih porodica sistemsku borbu protiv korupcije. Očigledno da se neke stranke boje tog poglavlja i pokušavaju da nas zaustave ovdje. Evropski put Bosne i Hercegovine je neupitan i nema zaustavljena, mi idemo dalje, a SDA nek se nađe na antijevropskom putu, to je njen problem. Načalan dogovor dakle u Briselu, imajući u vidu jeli, taj načalan dogovor, da li to znači da ćemo 11. aprila, kada je sastanak sa evropskim zvaničnicima u Mostaru, da ćemo imati neki dogovor, a što je važno za stupanje na stagu sporazuma o stabilizaciju o stabilizaciji i pridruživanju i na koncu za podnošenje kredibilne aplikacije za članstvo u Evropskoj uniji. Jako mi je drago da ste to rekli da građani shvataju gdje se mi nalazimo. Mi imamo ogromnu mrkvu i štap. Ako usvojimo odluku Sedi Spinci. Riješimo o pitanju ostalih, ali i pitanje drugih naroda u Bosni i Hercegovini. Mi se primičemo evropskim vratima, ako ne mi idemo u bezdan. Zamislite koliko bi kao društvo zaposljeli ljudi, ozdravili firme da smo veliko energiju utrošili na ekonomiju i zapošljavanje borbu protiv korupcije. Mi ovo pitanje treba da završimo ne zbog fila, nego zbog sebe. Ja sam optimista i mislim da će to biti prvi veliki rezultat šestorke upravo ovaj dogovor. Nadamo se da tako. Hvala vam puno za razgovor. Hvala vam.